Aleksandar Nikolić i Filip Sar su obnovili svoju ljubavnu vezu u 6. sezoni Zadruge. Podsjetimo, njih dvoje bili su zajedno i u 4. sezoni, a mnogi pamte da je tada njihova veza bila vrlo burna i puna sukoba i tuče. Jedna od tih svađa bila je u 4. sezoni za vrijeme žurke, kada je Aleksandra prijetila Caru da neće ući više u Beograd dok je on pljuvao u lice. Aleksandra ga je gađala kamenjem i vređala, a potom mu je prijetila: "Kamenje od kamenjerke, ajmo brod Sava, ajmo," rekao je Car. "Ti si došao u moj grad," govorila je Aleksandra. "Ne može on meni da govori da sam drolja." "Pa nećeš nikad više ući u Beograd, kunem ti se. Jebat će te jako, ti nisi svestan šta pričaš. Jebat će te i pušit ćeš kurac, morat ćeš," vikala je Aleksandra. "Ne možeš sa mnom tako da razgovaraš," vikala je Nikolićeva dok je Vuk mu podržao, a i obezbeđenje je bilo tu dok je Car i nakon toga ponovo pljunuo, a ona ga je ponovo gađala i pretjela mu. Mnogi komentarišu da je to zapravo prava Aleksandra i da se sada navodno folira i da će ubrzo ponovo isplivati iz nje ovakvo ponašanje.